da vam pročitam, da vam pročitam jedno pismo našeg Hercegovca koje nam je poslao. Napravio je neku analizu potrošnje, javne potrošnje naših političara, pa ovako kaže. Tačan broj službenih vozila koja koriste institucije vlasti u državne entitete, kantonalne i opštinske nepoznate jer nema jedinstvene evidencije. Neslužbeno spominje se cifra od 10.000 vozila. Znači je sadržavanje popravke registracije gorivo potroši godišnje oko 60 miliona komercijalnih maraka. Naravno, povrst toga dođu i plate vozačima koje se mogu procijeniti na nekih 10 miliona maraka. Dakle, na bespotrebni komfort političara godišnje se iz budžeta odliva minimalno 70 miliona maraka. Ured za reviziju institucija PH prošle godine je naveo da državne vlasti, parlament, vijeće, ministara i oko 70 agencija, direkcija i instituta imaju vozni park od 3549 vozila. U 142 opštine u BiH imaju po samo 3 vozila, to je ukupno 426 vozila. Poređenja radi, Kraljevina Norveška, jedna od najbogatijih država na svijetu, ima za potrebe vlade, to je 16 ministarstava, nekih 20 vozila. Ovaj broj uključuje i minibus i par terenskih vozila. Parlamenti, regionalne vlade i direkcije nemaju svoj vozni park. Opštine nemaju službene automobile. Ovo je samo simbol bespotrebnog raspisništva političke elite. Kada bi se izdaci za ovu namjenu smanjili samo 50%, oslobodila bi se suma od 35 miliona maraka. Sasvim dovoljno da se negdje u Bosni i Hercegovini nešto pokrene sa mrtve tačke. A to ćemo upravo i mi tražiti od naših političara. Da ukinu sve bespotrebne trošenja i da se sva ta sredstva upotrebe za razvojne programe, jer bez toga ova država će i propasti.